Jubilarne nagrade Privredne komore Srbije za trajanje i za poslovanje 20, 30 i više godina uručene su na svečanosti koja je priređena u futoškom restoranu Kesten. Nagrade su dodeljene i onima koji su bili najuspešniji. Nagrade regionalne privredne komore najuspešnijim privrednim društvima iz oblasti industrije, poljoprivrede, usluga i regionalnim poslovnim liderima. Na taj način komorski sistem Srbije podstiče one, da kažem, najbolje koji treba da budu praktično primer svima ostalima kako i u najtežim uslovima poslovati i biti uspešan. Suština je u tome da je država okrenuta ka privredi, što jeste suština, da osluškujemo potrebe privrednika u svim segmentima. Da li su to u pitanju zakoni, da li je to privredni ambijent, da li je podrška države koja je u periodu korone i tekako bila značajna da bi privrednici opstali od onih najmanjih STR-ova do najvećih kompanija. Sve u svemu, trudimo se maksimalno da smo svakodnevno na vezi sa svim privrednim subjektima, da na svaki mogući način izlazimo u susret da bi poboljšali što bolji privredni ambijent. Jer suština napretka države i rast BDP-a je upravo rast privredne aktivnosti. Na ovaj način dati podsticaj daljem poslovanju i odata počast i strajnosti. Nažalost, dve godine teškog rada korone koja je bila prisutna, evo godinu dana kasnije Privredna komora Srbije, koja bi se ovom prilikom naročito zahvalio kao vodi računa i brigu o uspješnim preduzećima na nivou cele Srbije, ove godine dobijamo godinu dana kasnije tu nagradu. Ova nagrada naravno da nam mnogo znači, jer po prvi put Privredna komora Srbije dodeljuje ovakvu vrstu nagrade našem javnom preduzeću. Javno preduzeće je u procesu trenutnom pripreme za sveobuhvatnu rekonstrukciju i dogradnju, tako da svaka vrsta ovakve podrške u tom periodu nam je od izuzetnog značaja. Privrednici su iz jednog nepovoljnog perioda pandemije zakoračili u novu krizu zbog rata u Ukrajini. Bez obzira na sve, privrednici uspešno posluju, ucenjuju u Privrednoj komori Srbije.